Put oslobođenja, put povjerenja. U nastavku ćemo, poštovani gledaoci, o turizmu i potencijalima. Moj gost je Nermin Muzur, predsjednik turističke zajednice kantona Sarajevo. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, imali smo priliku da vidimo da aerodromi u Sarajevu i u Tuzli doživljavaju svoju vrstnu ekspanziju. Što se tiče turističkog prometa, tako da kažem. Kako se sve to odražava, evo, konkretno na situaciju u Sarajevu? Pa, mi smo nekad početkom godine smo baš na tu temu razgovarali i čak evo i ostvarujemo neke kontakte i sa menadžmentom našeg sarajevskog aerodroma i također evo i u narodnom prioritetnom planu i da se kontaktira i menadžment aerodroma u Tuzli. Naravno, svaki novi let, svaki let više u Sarajevo nam donosi naravno više benefita i donosi više turista i naravno u narednom periodu ćemo pokušati uraditi sve što je u našoj moći sa naše strane, što možemo da uradimo više, da ispromovišemo te letove, da ako je moguće negdje apliciramo, da dodatno podržimo sve te neke nakane, da imamo što je moguće veći broj letova i što je moguće veći broj aviokompanija koje lete za Sarajevo. Evo, još uvijek nije godina, ukoliko se ne varam, napunjena od kako je formirana nova turistička zajednica kantona Sarajevo. Možemo li napraviti neki presjek rezultata, šta je do sada postignuto, jeste li zadovoljni, u kom smjeru to sve ide? Pa evo, od samog formiranja zvaničnog turističke zajednice u prošle godine dana, od uspostavljanja i početka rada, evo tu je sad prilike, tu je negdje godina dana, naravno možemo napraviti jedan kratki rezime. Ono što smo uradili u prethodnom periodu za ovih godinu dana, mi u turističkoj zajednici naravno možemo biti zadovoljni, naravno može se uvijek više i može bolje. Ono što smo radili naravno tokom prve godine jeste uspostavljanje kvalitetnih temelja turističke zajednice. Turistička zajednica kantona Sarajevo je sad potpuno drugačija konfiguracija. Osnivač turističke zajednice kantona Sarajevo je kanton Sarajevo. Samim tim i svi naši izvještaje, svoje polaganje računa i svega onoga što mi radimo, plana i programa rada, izvještaje što smo radili, ide prema njima i samim tim je to jedna potpuno druga dimenzija. Ono što mi uradili u prethodnoj godini jeste da smo brendirali turističku zajednicu kantona Sarajevo. Visit Sarajevo već prepoznatljiv brend u Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Uradili smo jako puno kada je u pitanju promocija. Prošle godine smo posjetili 8 međunarodnih sajmova na kojima smo promovisali Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu na nivou na kojem to i treba da bude, na kojem zaslužuje Sarajevo. Kada je u pitanju druga strana, kada su u pitanju stvari organizacije tipa onoga o čemu se najviše priča, o prilivu sredstava, na primjer uplati boravišne takse i tih stvari, jako puno smo radili na tom planu. 100% smo povećali broj registrovanih onih koji uplaćuju boravišnu taksu i ono što možemo zaista da iznesemo kao jedan podatak na što smo posebno ponosni jeste da je više nego 90% procenata uplate boravišne takse svih onih legalnih i registrovanja. Kao što sam rekao, povećali smo njihov broj za 100%. Također ono što smo radili u prethodnom periodu, a značajno jeste da smo razvili, potpisali suradnju, razvili dobre odnose sa svim manifestacijama, sa svim, da kažem, dešavanjima koje promovišu Sarajevo i čine ga poželjnom turističkom destinacijom, Sarajevo Film Festivalom, Jazz Festivalom i naravno u toku ove godine u planu programa rada turističke zajednice da takve partnerske odnose gradimo sa svima onim koji imaju kvalitetan proizvod, koji Sarajevo sa tim proizvodom čine još boljom turističkom destinacijom, interesantnijom destinacijom i to su otprilike neke stvari koje smo uradili u prethodnom periodu. Još jedna jako dobra stvar, evo, to smo svjedoci koja se desila nedavno, nova godina i sva organizacija vezana za novu godinu. I ono što je jako važno što bi izdvojio jeste da smo napravili po prvi put promociju Sarajeva, ponude zimske sezone i novogodišnje u regiji, gdje smo obišli sve veće gradove u regiji i pored toga što smo uradili dobru kvalitetnu promociju, što je pokazalo poslije, što je rezultiralo tolikim brojem ljudi u Sarajevu, svakako je važno istaći da smo razvili partnerske odnose, odnosno uspostavili smo suradnju sa turističkim zajednicama u svim tim gradovima, što je svakako dodatna vrijednost za nas da u narednom periodu možemo još bolje kvalitetnije raditi. Kad ste spomenuli novu godinu, evo, ove godine ste očeli, da kažem, tri koraka unaprijed, jer su bile tri dana bukvalno organizovano od tog slavlja proslave, jeli? Sarajevska filharmonija, Zdravko Čolić i Crvena jabuka. Kakve su tu brojke?
Evo, u javnosti se već špekuliše, je li bilo 100.000, je li bilo 80.000, gdje su pare, ovo, ono. Ono što je činjenica jeste da smo mi imali ogroman broj ljudi koji je stigao iz okolnih država, je li, bivše Jugoslavije, pa čak iz zemalja Evrope, i to je činjenica. Mi smo, pa da kažem, to su, kaže, slatke muke, jel, razgovaramo, da li je bilo 100.000, da li je bilo više ili manje od 100.000. Ono što je evidentno i prema parametrima kako se to proračunava, izračunava nadležni organa, kvadrata zauzeti puta osoba koliko ide na kvadrat i tako dalje, tako dalje. Prema svim tim pokazateljima za 31.12. i za doček nove godine preko 100.000 ljudi smo imali u Sarajevu. Cifra koju možemo komunicirati kada su pitanje ove tri noći jeste da je preko 150.000 ljudi bilo na svim ovim manifestacijama koje smo organizovali. Tu moramo da razgraničimo dvije stvari. To je broj ljudi koji su bili na dočeku nove godine i to nisu sve turisti, to nisu sve strani turisti. Kada su u pitanju brojke i kapaciteti u Sarajevu, znači legalni smještaj i ono što mi imamo kroz našu bazu podataka jeste nakon nekih 12.000 kreveta. To je kapacitet trenutni Sarajeva, legalni, ponovo ponavljam. I ono što je jako dobro jeste da u našem komuniciraju pred samom novu godinu je bilo da su svi ti legalni kapaciteti bili popunjeni. Evo, prema izvještajima koje mi završavamo, to i pokazuje i broj prijavljenih gosti u tom periodu. Mi smo ove godine napravili taj iskorak ili ta tri koraka, kao što ste rekli, s razlogom zato što smo prošle godine po prvi put imali novu godinu u takvom obimu i zaista se pokazalo u svakom aspektu to opravdano i da to doprinosi Sarajevo kao brendiranju Sarajeva kao turističke destinacije poželjne za provođenje, evo sad, i zimskog ovog odmora, dočeka novogodišnjeg praznika. Također, sa druge strane, i svi ekonomski pokazatelji za koje nismo mi baš sa sve nadležni i sve neke druge izvještaje imaju institucije koje će tu, naravno, evo, ja sam do kraja mjeseca obznanite rezultate, pokazalo se zaista ekonomski opravdano, jer sve uslužne djelatnosti u kantonu Sarajevu su zaista osjetile taj prošlogodišnju, tu novu godinu. Šta smo mi uradili ove godine? Ove godine smo se potrudili da nivo glavne zvijezde novogodišnje da bude na istom nivou, a sadržaje smo obogatili. Znači, imali smo 3 dana i ono, napravili smo program u kojem je zasigurno svak mogao pronaći nešto za sebe, od neke mlađe generacije do starih osoba. I tako da ove godine smo imali 3 dana, zaista program bez jednog problema, i imali smo veliki broj ljudi u komunikaciji sa našim ugostiteljima, sa svim onima koji se bave uslužnim nekim djelatnostima, suvenirnicama i tako dalje. Zaista imamo pozitivne reakcije, imamo pozitivne rezultate gdje se ta korist je višestruka zaista. Mi ćemo, kada je u pitanju, naravno, ovaj naš dio izvještaja broja noćenja i priliva boravišne takse imati već naredne sedmice gotov. Tako je. A ja se nadam da će tako i iz poreznih uprava i svega moći se jasno vidjeti koliki su prilivi. Ono što je jako važno, da ovaj zimski period, novogodišnji praznici, to nam je nekako i cilj, u ljetnom periodu imamo taj pik sezone kada je Sarajevo Film Festival, koji zaista promijeni totalno izgled grada. Također, u ovom ekonomskom aspektu jako se osjeti na svim opet uslužnim djelatnostima, grad potpuno drugačije funkcioniše. Nama je negdje cilj da upravo u zimskom periodu od ovog novogodišnjeg praznika, napravimo to isto, kako bi brendirali Sarajevo kao ljetnu i zimsku poželjnu turističku destinaciju, a sa druge strane kako bi imali dva kvalitetna projekta i u ljetnom i zimskom periodu koji će i sa ekonomske strane biti potpuno opravdani. Hoćete li moći nastaviti na ovom nivou? Dino Merlin, Zdravko Čolić, evo sad ovaj put tri dana za redom. Sljedeća godina mora biti još bolja onda. Pa naravno, ako... Hoće li biti teško to održati? Pa vidite, u razgovoru sa svojim kolegama i iz drugih turističkih zajednica i sa ljudima iz turizma, svi komentarišu upravo to što ste vi rekli. Jako je teško na visokom nivou zadržati, međutim, ako želimo da Sarajevo postane turistička destinacija, u stvari ona je već sad jeste, ali postane još bolja turistička destinacija, još poželjnija, mi moramo samo raditi i funkcionisati na tom visokom nivou. Ako krenemo spuštati standarde, onda nećemo imati sve ove pozitivne pokazatelje. Prošla godina je zasigurno najbolja kada je u pitanju turizam u Sarajevo, sve brojke to pokazuju. Imamo završit ćemo godinu sa preko 500.000 turista u Sarajevu, preko milion noćenja.
Sarajevo ostvarenih u protekloj godini. Na tom, naravno, nivou moramo nastaviti u narednom periodu. Ima tu jako puno. Mi smo već usvojili plan program rada turističke zajednice za 2018. godinu, u kojem imamo 12-15 konkretnih projekata koje ćemo raditi po pitanju infrastrukture, po pitanju izrade turističkih proizvoda koji će potpuniti ovu ponudu. Evo, mogu već najaviti, već da sprema se evo jedna konferencija koja je jako zanimljiva, koja može da bude izuzetno veliki potencijal, a to je prvi svjetski rat i Sarajevo, znači da krećemo razgovarati, aktualizirati tu temu, kako od toga napraviti još jedan kvalitetni, još jedan bolji proizvod. Taj proizvod onda jako dobro ispromovisati, od njega da napravimo brend koji će u potpunosti onda upotpuniti cijelu ovu sliku Sarajeva. Jako puno je tih stvari još koje naravno ćemo u narednom periodu raditi, to naveo sam, to je samo jedan. Također, ne trebamo puno nešto izmišljati, ne trebamo puno srljati, samo ako pogledamo zemlje u regionu, neke dobre stvari prepisati. Sarajevo je specifično i po svom položaju za 15-20 minuta je centar grada, možete biti na olimpijskim planinama, tako da se može napraviti sasigurno jedna dobra kombinacija. Evo, na primjer, u zimskom periodu po danu skijanja najveći je nekog noćnog provoda u gradu. Također, u narednom periodu ćemo se potruditi da između ovog zimskog i ljetnog, ajde da kažem, pika, kada imamo najveći broj turista, da krenemo da razvijamo još par proizvoda koji će upotpuniti taj mrtvi dio, taj mrtvi dio sezone, kako bi onda Sarajevo postalo destinacija cjelogodišnja poželjna za posjetu. I još puno je stvari koje ćemo u narednom periodu raditi. Ono što je svjetski trend, ono što svjetske analize pokazuju, jeste da ta kulturna i historijska bogatstva lagano istiskuje gastro ponuda, piće i provod. Mi smo imali po prvi put ove godine, turistička zajednica je uradila jednu anketu turista, preko 1000 turista smo anketirali u Sarajevu u ljetnom periodu kada je bio Sarajevo Food Festival u najvećem piku. I ono što je pokazatelj jeste da su više od 90% anketiranih turista su jako zadovoljni ponudom, ono što su vidjeli, što su doživjeli. Šta traže u Sarajevu? Šta ih najviše zanima? Ono radi čega najviše dolazi jeste odmor i zabava. I ono komentar koji je vrijedan spomena jeste da za vrijednost novca koju oni ulože, oni su prezadovoljni za ono što dobiju ovdje. Naravno, je bilo je neke sitnih zamjerke, a sitne zamjerke su tipa gužve u saobraćaju, ti neki infrastrukturnih problema koji su naravno rešivi, koji su evo kroz strategiju razvoja kantona Sarajevo su već predviđene da se rade. Tako da sigurno imamo jako puno stvari ponuditi, trebamo malo pratiti svjetske trendove i trebamo osjetiti šta je to aktuelno i znači na vrijeme se prestrojavati iz jednog aspekta u drugi. Ono što isto u svijetu trend i što nam može doprinijeti da tu mrtvi dio taje sezone napredimo jeste kongresni turizam. Za kongresni turizam su potrebni naravno kapaciteti, ali evo sad evo već lokalna zajednica Iliđa postaje ozbiljna lokalna zajednica sa kapacitetima koji nude hoteli na Iliđi. Tako da sve su to neke stvari koje u narednom periodu, isto jedna jako važna, aktualna stvar jeste medicinski turizam. Pogotovo kada je pitanje estetska medicina, mi smo kroz promociju na svjetskim sajmovima zaista jako velika je zainteresovanost ljudi i jako dobro su upoznati sa ponudom u Sarajevu. Znači, to su sve nekakvi možda vidovi turizma koji nisu toliko nama tu aktualni, ali nisu svakodnevni, a zaista su veliki potencijali. To su sve stvari koje ćemo naravno raditi u narednom periodu. Nastavit ćemo još jaču promociju, već krajem prvog kvartala ćemo napraviti opet regionalnu promociju kroz koju ćemo promovisati ljetnu sezonu i sve ono što nam dolazi u ljetnom periodu. Opet početkom, odnosno krajem trećeg kvartala ćemo praviti promociju zimskog turizma, nastavit ćemo sa svjetskim sajmovima, radit ćemo na infrastrukturi, kad su pitanje, ne znam, turistička signalizacija i sve te neke stvari koje su svakako potrebne da olakšamo turistima. Ono što već možemo sad najaviti jeste da smo pripremnim radovima za otvaranje turistih infocentara koji ćemo otvarati u Sarajevu, bit će ih više i na svaki taj način hoćemo da se približimo turistima, da im olakšamo, da ih uputimo, da se što ugodnije i što bolje osjećaju u Sarajevu. Da, planovi su zaista veliki i puno sreće svakako, evo i mi ćemo vam poželjeti, tu smo svakako što možemo da podržimo s naše strane. Hvala puno što ste izdvojili vrijeme, bili gost Kapitala i sretno u budućnosti. Hvala vama na pozivu. Na kraju zaista želim da se zahvalim i vama i svim drugim medijima
koji su jako puno mm-hmm. doprinijeli na promociji Sarajeva, koji su jako lijepo ispratili, objektivno mm-hmm. ispratili ovu priču novogodišnju i zaista je ova priča novogodišnja o Sarajevu odjeknula u cijelom regionu i jako puno ste vi tome doprinijeli. Evo još jednom vam hvala. Hvala što ste izdvojili vrijeme da možemo prezentovati ovo što smo radili i da možemo najaviti da ćemo raditi u narodnom periodu. Evo, nadam se da ćemo nekom narodnom periodu ponovo se vidjeti i razgovarati o ono što smo radili. Pratimo vas, naravno. Nermine, hvala puno. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.